Pored solidne igre u Gornjem Milanovcu, Pirotski Radnički doživeo još jedan poraz, rezultat 2-1 za Metalac, ali treba reći da su Beli pružili žestok otpor domaćinu. Počelo je prilikom za Radnički. Posle centaršuta Spasića, Dimitrov je šutirao glavom. Na drugoj strani Čumić je imao dobru priliku. Utakmica je odlučena u intervalu od 15. do 21. minuta. Posle centaršuta Pavlovića, nepotreban izlet Bulajića u 16-tercu iskoristio Ilić. Isti igrač postigao je gol i 5 minuta kasnije i tako zaslužio epitet najboljeg na utakmici. Beli su na 2-1 smanjili u 34. minutu. Centaršut Jovanovića u lep gol pretvorio je Filip Tolić. Posle toga Bulajić je još 2-3 puta odlično intervenisao, a Miloš Spasić imao najbolju priliku za Radnički. U drugom poluvremenu igralo se napadački na obe strane. Svojić i Ilić nisu iskoristili šanse za Metalac, dok su Uroš Filipović i Jovanović pretili na drugoj strani. Nažalost, ostalo je 2-1 za domaći tim. Sasvim zaslužena pobjeda Metalca koji nastavlja trku za plasman u Superligu Srbije. Radnički je na pretposlednjem mestu sa samo 17 osvojenih bodova i sve je dalje od zacrtanog cilja opstanka u Prvoj ligi Srbije. U narednom kolu Beli dočekuje ekipu ČSK Pivare Čelarevo.